U prethodna dva klipa pričali smo o osnovnim i naprednim bookmark podešavanjima, a u ovom klipu pričat ćemo o bookmark navigaciji. Idemo. Ovo predstavlja bookmark navigaciju, to jest batone gdje korisnici mogu da kliknu na bookmark koji njima odgovara i ono što žele da vide. Kako se uopšte prikazuje ovaj bookmark? Idemo na Insert, zatim na Buttons, na samom dnu nalazi se opcija Navigator i tu je opcija Bookmark Navigator. Da kliknemo na Bookmark Navigator, tu se prikazuje lista svih bookmarka koje imamo u ovom fajlu. Tako da ako kreiramo sad neki novi, po defaultu ostaje bookmark 4, vidimo da se taj bookmark 4 nalazi u ovoj listi koju želimo da prikažemo na ovom izveštaju. Ako dodamo još jedan, i on je na listi. I sad šta mi želimo da uradimo? Za ovu našu funkcionalnost želimo da ostavimo samo 3 bookmarka u ovoj listi, a to su godina, mesec i dan, a bookmark 4 i bookmark 5 želimo da ostanu na fajlu za neku drugu funkcionalnost, ali ne želimo da ih prikažemo na ovoj ovdje listi. Kako to funkcioniše? Kliknemo na Bookmark Navigator, zatim na Visual i na dnu ima opcija Bookmarks. Trenutno prikazuje All i vidimo da postoji opcija Allow Deselection. Međutim, Allow Deselection funkcioniše po principu jednog po jednog bookmarka. Ako kliknemo na Bookmark 5, Bookmark 5 se više ne prikazuje. Međutim, ako želimo da obrišemo i Bookmark 4, kad kliknemo na Bookmark 4, sad se Bookmark 4 ne prikazuje, ali se Bookmark 5 vratio. Tako da ovo nije rješenje, ovo brišemo. Ono što jeste rješenje jeste da grupišemo bookmarke. Kako to funkcioniše? Selektujemo godinu, mesec i dan, idemo desni klik, grup. Promenit ćemo naziv grupe, idemo na rename, neka bude period. I također grupisat ćemo i bookmark 4 i bookmark 5. I možemo da nazovemo ovu grupu ostalo. Sad kako ovo funkcioniše, kliknemo negdje sa strane, ponovo kliknemo na bookmark, idemo na ovu opciju bookmarks i umjesto opcije all izabrat ćemo opciju period. I na taj način prikazujemo samo bookmarke koji su relevantni za ovu funkcionalnost, to jest za ovaj page. Ako izaberemo opciju ostalo, prikazat ćemo bookmark 4 i bookmark 5. Tako da to je način na koji možemo lako da upravljamo navigacijom za bookmarke. To je bilo to što se tiče bookmarka, nadam se da su vam ova 3 klipa pomogla. Do sljedećeg klipa, vidimo se.